Oni koji žele da upišu srednju školu unutrašnjih poslova treba da imaju manje od 17 godina pre početka školovanja, da su državljani Srbije sa prebivalištem u državi, da nisu kažnjavani i da ispunjavaju psihološke i zdravstvene uslove. Konkursna dokumentacija preuzima se u lokalnim policijskim stanicama. Prijavljivanje zainteresovanih đaka je do 26. februara. Predviđen je prijem 224 kandidata. Kandidati prijavu podnose preko roditelja, odnosno zakonskog zastupnika. Konkursna dokumentacija i bliže informacije i detalje o konkursima mogu se preuzeti u svakoj policijskoj stanici i policijskoj upravi, kao i na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva prosvete i sajtu Srednje škole unutrašnjih poslova. Prijemni ispit je eliminacionog tipa, odnosno karaktera, traje 3 dana i sastoji se iz 4 dela. Prvi deo je opšti lekarski pregled, zatim provera bazično-motoričkog statusa, zatim provera psihološke selekcije i specijalističkog lekarskog pregleda. Nakon završenog prijemnog ispita formira se preliminarna, najprije, a zatim i konačna rang lista. I to na osnovu uspeha na prijemnom ispitu, uspeha u osnovnoj školi i rezultata na takmičenjima. Iz policijske uprave Pirot pozivaju zainteresovane da se prijave. Osim stručnjaka koji realizuju nastavu u savremenim kabinetima, đake očekuje besplatno školovanje i udžbenici, smeštaj i ishrana. Imaju priliku i za brojne van nastavne aktivnosti, čemu su između ostalog namenjene i sportska hala i streljana. Školovanje traje 4 godine. Nakon završene srednje škole unutrašnjih poslova, svršeni učenici srednje škole unutrašnjih poslova automatski zasnivaju radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova i Ministarstvo unutrašnjih poslova im pruža mogućnost daljeg karijernog razvoja i napretka i stručnog usavršavanja. Takođe, imaju mogućnost nastavka daljeg školovanja na Kriminalističko-policijskom univerzitetu kao i na drugim fakultetima u državi Srbije. Prošle godine od oko 4000 zainteresovanih učenika primljeno je 110, među kojima su i dve devojčice iz okruga, jedna iz Pirota, jedna iz Babušnice. Srednja škola unutrašnjih poslova ponovo je počela sa radom prošle godine posle 14 godina pauze. Od 1967. do 2009. godine u ovoj školi obrazovalo se oko 15.000 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova.